Đačke ekskurzije već su duže vreme u žiži interesovanja javnosti, pre svega zbog jasno iznetog mišljenja i stava kako Ministarstva finansija, tako i Ministarstva prosvete, da se one moraju organizovati preko tendera za javne nabavke. Pokušaj da se đačka putovanja uvedu u legalne tokove obavezom da škole raspisuju javnu nabavku za izbor agencija izazvao burne reakcije ne samo u turističkoj privredi, već i među prosvetarima. Do problema dolazi jer su u sukobu pravilnik o organizovanju ekskurzija koji se i dalje primenjuje i zakon o tenderima koji tek treba da počne sa primenom. A tako je Ministarstvo prosvete saopštilo da već ugovorene ekskurzije mogu da se održe, ali one koje se tek planiraju moraju se organizovati po sistemu javnih nabavki. U Staropazovačkoj opštini ekskurzije i njihova organizacija su također bile tema aktiva direktora osnovnih i srednjih škola. Slavica Mitrović, direktorka osnovne škole u Belegešu i predsjednica aktiva, na ovu temu kaže: svi koji sada realizuju imaju mogućnost da, na primjer, do proleća da realizuju, da bude povoljno i u roditeljima i učenicima, a i škola da ne bude u problemu. Jer ako se sada raspiše javna nabavka i počne sa uplatama, to može da se nekoliko rata da bude do maja, na primjer juna, i onda kad se to realizuje imamo rok 45 dana da se plati. Do tada može da ne dobijemo nikakvu uputstvo, što se ministarstvo ne oglašava. Mi smo planirali godišnjim planom rada, svaka škola je planirala nešto što treba da realizujemo. Mi ćemo krenuti u javnu nabavku u smislu da ćemo oglasiti šta imamo koje, ali kažem, mi smo u malo drugoj situaciji, ne mi nego sve škole koje nisu realizovale, jer možemo da ispoštujemo i rate do aprila. Ljudi ne moraju odjednom da plate, nego do aprila može da se uplati. Nakon toga, kad po okončanoj realizaciji, imamo rok 45 dana da plate. Ali neki su realizovali, na primjer, 5. septembra, 25. septembra i njima ističe taj rok do kraja oktobra, šta da rade, a rate su, recimo, ugovori su im do, ne znam, aprila, maja rada. E, bukvalno ostalo na direktorima da vide kako će to da reše. Kad je to mali iznos, može odlukom saveta roditelja, pošto to učenička sredstva, da možda prebate odmah te uplate, ali vole, neki imaju ogromne iznose koje nema niko toliko para na računu. U agencijama za turistička putovanja koje organizuju ekskurzije također ima mišljenja, pa smo kontaktirali SAB International. Na ovu temu zaposlena Nikolina Brdar kaže: SAB International ima dugogodišnje iskustvo u organizaciji ekskurzija. Posljednje 3 godine sa nama je putovalo preko 16.000 učenika. Problemi u organizaciji đačkih ekskurzija nastaju zbog primjene zakona o javnim nabavkama i zakona o rokovima izmirenja novčanih obaveza. Tim zakonima je propisano da se i osnovne i srednje škole kao indirektni korisnici budžetskih sredstava smatraju naručiocima u javnim nabavkama ekskurzija sa rokom izmirenja novčanih obaveza od najviše 45 dana od dana kada je đačko putovanje realizovano. To dalje znači nema više plaćanja u ratama, a samim tim to je udarac na budžet roditelja, a za škole to znači mali odziv đaka. Međutim, postoji mogućnost potpisivanja ugovora između agencija i svakog roditelja ponaosob, ili da u ime roditelja nastavnik potpiše ugovor za đake. Međutim, u oba slučaja to znači da škola nije u obavezi da brine o đaci. Zbog toga je Ministarstvo prosvete dalo preporuku da đačke ekskurzije i dalje organizuju u skladu sa važećim pravilnicima. E sada, zašto je to tako? Jer sama procedura javne nabavke može da traje najmanje 2 ili 3 mjeseca. Škole će morati da angažuju stručna lica za izvođenje javnih nabavki, jer za taj posao nisu obučene. Dok će agencije biti primorane da svoje ponude drže zatvorene po nekoliko mjeseci dok ne dobiju odgovor da li će ekskurzija biti realizovana. Ipak ima nagoveštaja da će se neke stvari menjati kada je organizacija ekskurzije u pitanju. Ostaje dakle da se sačeka zvanični stav Ministarstva finansija i prosvete i dopis školama u vezi sa organizovanjem ekskurzija.